Čuli ste šta kaže ta Evropa u žudnji Bosne i Hercegovine za tom Evropom. Šta kaže trojka, jedan od koalicionih partnera u vlasti? Za trojku je omogućavanje svakom građaninu da u ovoj zemlji da se kandiduje za člana predsjedništva prioritet, poručio je Elmedin Konaković. Konaković je održao preskonferenciju nakon informacija da se prije 3 godine u Dubaju sastao sa Edinom Gačaninom, šefom narkokartela Tito i Dino, koji je u Nizozemskoj osuđen na 7 godina zatvora. Pozvao je i medije i sigurnosne agencije da istražuju, te rekao da bi podnio ostavku na mjesto ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine ako bi našli bilo kakvu poveznicu sa narkokartelom Tito i Dino. Kada je riječ o Miloradu Dodiku, Dino je rekao da prema njemu nema nikakve simpatije, te da je koalicija, državna koalicija, brak iz interesa. EU integracije su imperativ i ne bih bio u koži onih koji to sruše, jasno je poručio Konaković. Imperativ je presude međunarodnih sudova i mogućnost Kojoviću, Magazinoviću, Durakoviću, Čamilu, onom Begiću i drugima, ostalim građanima Bosne i Hercegovine, da se kandiduju za predsjedništvo i zato to tretiram. Naravno, nije tajna da HDZ to stavlja kao prioritet, da riješi pitanje koje je za njih prioritetno. I to je sad ono u čemu oni moraju pokazati svoje pravo evropsko lice ili će zbog toga staviti ultimatum pa neće glasati za ove dijelove izbornih ovih zakona oko kojih se slažemo, pa izborno. Došli smo u fazu da sa još samo laganih 3 zakona imamo otvorene pregovore. Ako HDZ blokira zbog izbornog zakona, ako Dodik blokira zbog Ustavnog suda, zaista vidite po reakciji međunarodne zajednice, e sad da budem neskroman, ja sam se lično za to pobrinuo, znaće se krivci u ovoj zemlji. Vrlo korektan partner HDZ do sada u ovih 12 mjeseci evropskih reformi nikada nismo imali neke velike nesuglasice, osim ove koje trenutno imamo. Nema dogovora, ne postoji dogovor. Imam ja snimak, imamo mi snimaka, koji kaže je trojka se složila s ovim prijedlogom. Nikšić je rekao u jednom svom nastupu, ovo je korektan prijedlog. Dakle, on je korektniji od nekih koje smo gledali, sjećate se, i to je možda izazvalo malo neke nedoumice. Sve imamo to dokumentovano. Mi smo pristali i moramo pristati da se razgovara o svim temama, ne samo onim koji su nama bitne, nego bez ovih ljudi nema odluka. Hrvati, ovo je njihova država Bosna, jer imaju pravo na svoj stav. Srbi imaju pravo na svoj stav. Kroz parlamente će proći samo ono oko čega se sve mi zajedno usaglasimo, dogovorimo i na kraju potpišemo. Šema koja se pojavila, koju konzumiraju neki bosansko-hercegovački mediji u kojima se kaže da sam se sreo sa prvim čovjekom, imenjakom, jel? Ovo kartela je notorna laž, lako provjerljiva. U martu, prosječni policajci, a kamoli ozbiljne institucije, znaju moja kretanja, znaju gdje sam bio, s kim sam bio. Ja imam presude sudova bosansko-hercegovačkih koji kažu u nekim od predmeta protiv ovih ljudi koji to pišu u njihovih medija, sud utvrđuje u Bosni i Hercegovini da sam ja direktno meta tih medija dugo i da ovi procesi koji su bili protiv Gordana Memije ili Gordan Memija u procesima protiv nekih medija detektuju jasnu namjeru bosansko-hercegovačkih pojedinih medija bliski režimu, da mene kao tadašnjeg opozicionog lidera, a o tome sam, ako se sjećate, pisao i ambasadama, i ombudsmenima, i vama, da se dešava jedan pokušaj kojeg sam ja potpuno svjestan i na koji sam spreman, rušenja kredibiliteta tada opozicionog lidera sa jednom gomilom dobro osmišljenih laži koje su bile kontinuirane. Drugačije je jer je jedan advokat u procesu protiv pripadnika narkokartela i te kriminalne organizacije poznate kao Tito i Dino u procesu pred holandskim sudovima, advokat je koristio pisanje BH medija kao alibi za potencijalno neizručivanje njegovog klijenta institucijama Bosne i Hercegovine. Pa je naveo da, kako pišu BH mediji, tamo vam je stanje, zamislite, takvo da jedan ministar vanjskih poslova ima direktne veze sa narkokartelom i u sudskom procesu, naravno, to je reputacijski udar, reputacijski rizik za Bosnu i Hercegovinu. Uputili smo pismo, hitno pismo Europol, hitno, da ih pitamo da li zaista postoji policajac koji na toj šemi napiše jednu notornu laž, da li postoji. Ponudili smo se, ne da bi napravili pritisak bilo kakav, nego smo rekli ja sam spreman 24 sata sarađiva s Europolom, da ljudi vide laganom tehnikom i laganom provjerom da sve što tamo stoji je notorna laž. Neko ovdje jeste kriv. Ili ministar vanjskih poslova, šef kartela, ili
pravosudno-medijska mafija sa svojim poslušnicima, izvršiocima, koja je spremna žrtvovati i evropski put Bosne i Hercegovine. Neću podnijeti ostavku. Hoću. Ako se potvrdi da imam bilo kakav kontakt s narkokartelom, moram pobjeći iz ove zemlje, ne smijem hodati gradom. A kamo li podnijeti ostavku? Ne dam ja ovo Ministarstvo vanjskih poslova i ne dam napad na institucije države Bosne i Hercegovine. Ja lično prema Dodiku nemam nikakve simpatije. Nikakve. Ni kao čovjek, ni kao političar, ne vidim u njemu nikakav model, ni uzor. To je čovjek koji je predsjednik stranke koja u Domu naroda ima 4 ruke bez koji ne može proći ni jedan dokument. Super mi je Dodik ovaj zadnji koji gledam. Veći Europejac od nas sviju. On kaže, ovo nema sve, ne znam kakva će biti reakcija Moskve na ove zadnje izjave, pošto se baš razevropio. I optužio trojku da nešto mi kao nećemo, sad mi to nešto blokiramo. I eto, simpatično je to s njegove strane. I evo, on ima priliku pokazati da zaista brine o narodu u Republici Srpskoj, da mu je interes Srba u Bosni i Hercegovini važniji od interesa Rusa u Rusiji. Njegove neke najave, stalna retorika, nestaće BH, on jedini ovdje može napraviti problem sebi, jer je ali ogroman problem, u kojem može osušiti administrativno tu teritorijalnu jedinicu unutar Bosne i Hercegovine,